Potpisivanjem memoranduma sa 10 turističkih agencija u narednom periodu biće realizovan projekat Tragovima maršala, koji se realizuje u sklopu regionalne rute Put balkanskih spomenika. Ideja je da se kulturno-istorijski spomenici posvećeni oslobodiocima i žrtvama Drugog svjetskog rata bliže predstave mlađim generacijama i na novi i savremeniji način ukažu turistima koji su ih već posetili. Ono što smo mi želili da prikažemo da kroz jedan novi moderni pogled napravimo jedan promo video i napravimo mnoštvo prelepih fotografija, pre svega iz ptičje perspektive dronom, do sada neviđene uglove i kadrove, i predstavili smo jedan mali, da kažem, teaser. Prikazali smo sve te fotografije na Instagramu, na društvenoj mreži Instagram, što je pre svega kod mladih ljudi na teritoriji ove tri države i izazvalo jako, jako pozitivne rezultate. Želimo da i pored mladih sa naših prostora, a i ovih starijih koji su već posetili ove lokacije, promovišemo ih i na inostranim tržištima. Pre svega mislimo da bi ova tura Stopama maršala bila jako zanimljiva na tržištu Kine, ali također i eks-sovjetskih republika, ali zašto da ne i na zapadu. U Srbiji su, pored spomen obeležja Sremski front kod Adaševaca, ovim projektom obuhvaćeni i Kosma i u Mladenovcu, Kadinjača pored Užica, kao i 8 spomenika u Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. Turistička organizacija opštine Šid bila je domaćin ovog susreta. Pre svega moram da kažem da mi je čast i zadovoljstvo što je spomen obeležje Sremski front deo ovog projekta, ove kulturne rute koja obuhvata obilazak značajnih lokaliteta na teritoriji Republike Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, i to sve iz Drugog svjetskog rata. Ono što je danas bitno jeste da se potpisuje sporazum između turističkih agencija koje će plasirati ovaj naš zajednički regionalni turistički proizvod, i ja mogu da kažem da smo mi veoma zadovoljni što smo deo ovog projekta koje nam daje jednu dodatnu pozitivnu energiju za dalji rad, koja će nam dovesti, nadamo se, što više posetilaca. Nakon potpisivanja memoranduma, gostima je predstavljen kompleks spomen obeležja Sremski front i ponuđene tradicionalne sremske poslastice. U ime opštine Šid prisutnima je dobrodošlicu poželeo zamenik predsjednika opštine Đorđe Tomić. Opština Šid ima bogatu istoriju koja se direktno naslanja na ovaj projekat Tragov maršala, tako da imamo istorijski i kulturni potencijal i za naredne projekte koji će se dešavati na teritoriji naše opštine. Ovaj projekat realizuje se u partnerstvu sa Centrom za istraživanje i studije turizma uz podršku Regionalnog saveta za saradnju, Ministarstva turizma i Vlade Republike Srbije.